penzioner. A gdje ste radili? Pa dobro, ja nisam nigdje radili. Pa kako ste onda bili? Pa, ja sam učio školu neku, neki veliki drmr.
Tako je to. Pa nema... Kako? Mora biti tako. Kupus. Ovako. Jabuke. Jabuke, kupus, kelj. Blitva. Blitva. Mrkva. Mrkva, djetelina. Pa dobro. Vidiš? E, sad će oni to dobiti i... Evi, sad gori ide mrkva. Mm-hmm. Ali jutro su dobili ječam, zob i kukuruz. Mm-hmm. Evi. Da, to snimim.